6 luka iz zemalja našeg regiona uskoro bi trebalo da postanu pametne, odnosno da budu orijentisane na energetsku efikasnost, korišćenje obnovljivih izvora energije i budu takozvani inovacioni centri. U projekat bi potom bile uključene i luke na Dunavu. Mi se nadamo u narednom periodu da ćemo uspeti ove platforme da implementiramo i na naše luke, jer u okviru ovog projekta imamo ne samo morske luke, nego naravno uključene su i rečne luke, tako da mi očekujemo da će ovo biti jedna korisna stvar koju ćemo implementirati i da ćemo te inovacione centre razviti u okviru naših luka i Novi Sad i Bačka Palanka, Apatin i tako dalje. Luke u Srbiji u poslednje 4 godine uvećale su pretovar tereta sa 5 miliona na 11 miliona tona, a broj putnika sa 110 hiljada na 146 hiljada. Kada govorimo o pretovarnom teretu, najjača luka jeste Smederevo i Pančevo zbog rude i zbog nafte, a da je Luka Novi Sad jedna od jačih luka, tako da kada govorimo opet o putnicima, tu je Beograd daleko ispred svih, ali u svakom slučaju imamo tendenciju rasta i kada je u pitanju putni saobraćaj, jer imamo nove pristane i luke koji sada mogu da primaju i kruzere. Cilj projekta predstavljenog u Novom Sadu je da se vrati značaj lukama na Jadranskom i Jonskom moru, odnosno, kako je rečeno, da budu središte razvoja, inovacija i susreta preduzeća i preduzetnika. Jedna od tema bila je i jačanje veze između luka na Dunavu i Jadranskom moru.